Dobroveče. Jaram je pao, doduše samo na bini i pred malobrojnim učesnicima protesta. Opstao je čvrsto vezan i u Srbiji, i na Kosovu, i u vladi, i u institucijama. Kako? Pa tako što u danu kad je pala krv na Kosovu, a pucnjava traje 17. sat, Srbima se na srpskom obraća samo Kurti. Beograd ćuti. Dok je Vučić u avionu, nema ni jednog ministra da kaže ko je jutros ubio kosovskog policajca, čiji su kamioni bez tablica blokirali put, koga predstavlja 30 naoružanih u blindiranim vozilima koji su upali u srpski manastir. A izgleda da i njemu treba vremena da smisli, jer upadljivo je i ćutanje režimskih medija. Nijedna specijalka dok broj mrtvih raste. U 8 će reći šta ima o Kosovu, teško da će pričati o izborima, a o Jarmu, ni ne čekajte njega, nego čitajte Šantić. Počeo je Dnevnik.